Predsjednik Industrijskog sindikata Fabrike reznog alata Dušan Đelić izjavio je agenciji MNA da ne postoje tehnički uslovi kako bi se veće mašine i oprema premestili. Poznato je da ovaj deo je važan i da se izrađuju delovi za namensku industriju, a da očigledno mi nećemo da nastavimo postupak, proces proizvodnje zbog ovog preseljenja koje će malo duže da potraje i mi nećemo imati mogućnosti da isporučimo u vremenskom roku, predviđenom roku alate i specijalne alate za potrebe namenske industrije. Poznato je da ovaj deo fabrike radi, jedini u regionu radi specijalne alate za potrebe namenske industrije za raketne sisteme Morava i da će svaka druga biti nabavka otežena. Prema njegovim rečima, veštak mašinske struke dao je nalaz da oprema i mašine ne mogu da se presele i da ne garantuje da će uspešno biti u funkciji. Jer se ovdje radi o izuzetno preciznim mašinama i opremi, a i vidjeli ste da se ovdje radi i onoj kompresiji nosivosti 5 tona. I veštak elektrostruke je dao nalaz da trafostanica koja je naše vlasništvo ADFA je otežena i ne može da se preseli. Ranko Golić u pogonu za izradu kugličnih vretena radi 41 godinu kao metalostrugar. Smatra da je država u slučaju FRA napravila veliku grešku i da je deo pogona koji mnogo vredi prodat za male pare. Mi ovdje ćemo sada se sabijemo da nastavimo proizvodnju koliko našoj mogućnosti, dok država ne bude nešto preduzela. Jer meni nije jasno da se ovako profitabilna radna jedinica i rezni alat je na glasu, zatvara i uništava proizvodnja koja je u interesu države, a vamo neki čovjek sa vrha kaže mi otvara radna mjesta. U redu, otvara radna mjesta. A koliko zatvara? Znači, ovo država, sama država nije smela da dozvoli. Meni radi ovdje supruga i čerka, znači nije zbog mene, ja imam još godinu dana da ide do penzije, do 65 godina, a šta će ova deca da rade? I onda se pitaju zašto ta deca idu u inostranstvo. U pogonu je ostalo 10 zaposlenih, međutim problem može biti taj kad pojedini uskoro odu u penziju, a novi radnici ne počnu sa radom jer je slabo zainteresovanih. Postavlja se pitanje ko će izrađivati alate koji su neophodni za odbrambeni sistem zemlje.